Poštovani gledalci, pred vama je novo izdanje emisije Koloseum. Ovog puta u našem fokusu biće powerlifting, tačnije ponovno pokretanje našeg saveza. U drugom dijelu emisije očekuje vas jedna zanimljiva priča o jednom od najznačajnijih takmičenja u bodybuildingu. Naravno, uvodne minute rezervisali smo za biografiju jednog velikog šampiona koji je obilježio određenu epohu bodybuildinga. Dobrodošli u Koloseum. Mike Queen dobro je poznato ime svim ljubiteljima našeg sporta. Vrhunac karijere imao je tokom 80-ih, mada na visokom nivou bio je i tokom prve polovine 90-ih godina. Poznat još kao loš momak svjetskog bodybuildinga, prije svega zbog iskrene, ali i temperamentne prirode. Nije se libio da iznese mišljenje u vezi sa bilo čime, no najviše govorio je o upotrebi steroida koje je inače počeo da koristi u 18. godini, doduše na preporuku ljekara. Krasila ga je izuzetna forma. Na 173 cm visine težio je oko 115 takmičarskih kilograma. Queen je rođen 18. novembra 1961. godine u Brocktonu u Massachusettsu, gdje je i odrastao. U djetinjstvu često se tukao sa vršnjacima koji su, kao prema pravilu, bili krupniji i jači, zbog čega tada gojazni Mike baš i nije uspijevao da se odbrani. No, kako je vrijeme odmicalo, sve više i više se razvijao i dobijao na samopouzdanju, što mu je pomoglo da izbjegne neprilike. No, to nije bio jedini problem. U to vrijeme Mike je patio i od hiperkinetičkog poremećaja koji mu je onemogućavao da bude relaksiran i fokusiran u školi. Svijet bodybuildinga Queen je upoznao u 13. godini. Njegov otac imao je malu vježbaonicu kod kuće, te mu je predložio da počne sa dizanjem tegova. Ubrzo bilo je jasno da je Mike prirodno izuzetno snažan, te je i teže treninge radio sa lakoćom. Nedugo zatim rodila se ljubav prema američkom fudbalu, međutim Queen je smatrao da nema genetske predispozicije za bavljenje tim sportom na vrhunskom nivou i ostao je privržen bodybuildingu koji mu je predstavljao svojevrsnu terapiju. Bilo je tu izleta i u svijet powerliftinga, ali i to je bilo kratkog daha. Kada već govorimo o Mikeovoj neobičnoj snazi, valja pomenuti jednu anegdotu. Naime, kada je imao 19 godina, posjetio je Artura Jonesa, tvorca Nautilus mašina, sa kojim je uradio trening upravo na mašinama. I pogodite šta, na svakoj je došao do maksimalnog opterećenja, što je oduševilo Jonesa, koji je istakao da jačeg tinejdžera nije vidio u životu. Mike je najčešće trenirao kratko i intenzivno, sa ekstremno kratkim pauzama. Uz osnovne vježbe i pravilnu formu dolazio je do gotovo nevjerovatnih izdanja. Veliki je pobornik kardija koji je tokom priprema radio svakodnevno, po sat i po, najčešće koristeći bicikl. Poslije prvih pobjeda na lokalnim i državnim takmičenjima, Queen je ostvario zapažen rezultat na Mr. America, na kojem je zauzeo 3. mjesto. Uslijedila je titula na Mr. Univerzumu u Londonu pod okriljem NABBA federacije, što je bio ulazak u bodybuilding elitu, s obzirom na to da su isti naslov šampiona osvajali između ostalih Steve Reeves i Arnold Schwarzenegger. –1987. bila je najbolja godina u Mikeovoj karijeri, pošto je tada postao profesionalni bodybuilder i od tog momenta kreće serija nastupa. Čak 9 već 88. među kojima se izdvajaju engleski i njemački Grand Prix, na kojima je bio u top 5. Iste godine debitovao je i na Mr. Olimpiji, gdje je također bio među 5 najboljih. 5. pozicija ujedno je njegov najbolji rezultat na najvećoj sceni. Vrijedi istaći i 1994. tokom koje je Queen nastupio na Noći šampiona, Mr. Olimpiji i San Jose Pro Invitationalu, nakon čega je uslijedila 5-godišnja pauza.
1999. pojavio se na IFBB šampionatu svijeta, zauzeo 17. mjesto i stavio tačku na profesionalnu karijeru. Zbog svega što je učinio za bodybuilding, iskrenih stavova i unikatne ličnosti, Mike Queen zlatnim slovima upisan je u istoriju čeličnog sporta. Powerlifting savez Crne Gore ponovo je aktivan. Poslije duže pauze, krovna Powerlifting asocijacija u našoj zemlji nastavlja sa radom još ambicioznije i motivisanije. Trenutno 5 klubova iz 5 gradova aktivni su članovi saveza, pred kojim je težak i zahtjevan posao, međutim uz maksimalnu posvećenost i predanost nema sumnje da će kvalitetan rad uroditi plodom. Kao i ranije, na čelu Powerlifting saveza Crne Gore biće Miloš Čećanović, koji se na početku razgovora osvrnuo na prethodni period i prokomentarisao šta se sve događalo u međuvremenu. Napokon poslije, da rečem, velike borbe preko godinu, skoro i po dana, papirologije i svega, ponovo smo osnovali savez, dobili rješenje. Krećemo opet staru priču, ali je to malo novu, rigorozniju, da rečem. Prije godinu i po dana imali smo rok da se preregistrujemo, klubovi, imali smo prije 12 klubova i vidjeli su da je tu malo papirologije više i trčanje i ovoga i onoga i dosta njih je odustalo. Naš 4 smo preregistrovali se, trebao nam još jedan 5. 2 kluba su bila s papirologijom skoro pri kraju, trebali smo da se javimo do određenog roka. Nismo stigli svi, 4 kluba se prijavilo, trebalo je 5. Po zakonu smo ugašeni, znači, i onda smo krenuli sa nule. Kaže, je bilo tu dosta i papirologije i nervoze i trke i svega, da smo par puta htjeli da odustanemo, ali jednostavno nismo htjeli jer ima dosta momaka novih i djevojaka i nas stari, što se kaže, što smo tu u savezi, nismo htjeli to da puštimo nizvodu. Kažem vam, na novo smo sve to sredili, sad imamo 5 registrovanih klubova, jedan iz Kolašina, jedan iz Mojkovca, moj iz Cetinja, jedan iz Drugograda, jedan iz Podgorice. Tako da smo to osnovali i evo, ako Bog da krećemo sa radom, eto, malo nas je ufatila ova kriza oko ove korone i toga virusa, sve nam je bukvalno stopirano takmičenja. Nadamo se da vidimo, ako svi kako kaže prilika, da do kraja godine odradimo državno prvenstvo da bi nastavili tu tradiciju, jer grad je prekidati, ali ako se ne možeš, viša sila, sljedeće godine ćemo. Tih 5 klubova čine, znači, savez. Podijeli smo taj teret svi zajedno. Kažem, je bilo je dosta te papirologije, ja ću i sad napomenuti, mislim da je možda malo i prestrogo bilo za nas, jer opet nismo olimpijski sport, stepenice smo niže, mislim da je moglo, malo laganije, ali tu je što je, ne možemo da mijenjamo, oni su odredili, mi smo to ispoštovali i završili. Čećanovića smo pitali da li postoji mogućnost da se savezu u skorijoj budućnosti eventualno priključe još neki klubovi, pojačaju konkurenciju i pomognu da se dostigne još viši nivo. Još jedan klub iz Cetinja, krenuo papirologiju, to vidjet ćemo, najavljuju se, ali svi se malo prebojavaju te papirologije i dosta traži se poslovni prostor za kancelariju, traži se teretana. Kažem vi, imamo svi trki problema, ali još onda da se to, jer ima dosta. Ali eto, nadamo se će biti još kluba, neće samo to stati na tome. Širit ćemo i mi, pomoćemo kako se mogne. Ovo danas, jutra što se kaže, mi smo u rangu svih saveza, znači u Crnu Goru. Znači, kao i fudbalski, imat ćemo i kontroli, već smo imali kontroli i poštreno i nije to više kao što je prije bilo, znači mi smo imali savez i funkcionisao je sve kako treba, ali ovo je stepenicu više i puno rigoroznije, imat ćemo i kontrole i takmičara, recimo, koji nemaju klubove, to moram da napomenem, ja sam već mojima kolegama rekao, koji nemaju klubove, neće moći da se takmiče. Znači, ako se održi ove godine državno prvenstvo, takmičar koji nema klub, neće moći da se takmiči. Nisam to ja odredio, jer dosta i mene kažu, ajde, kao pušte me ja se više tu ne pitam, znači, kontrole će biti iz ministarstva, to vam isto kao, znači, sa fudbalsku ligu,
nas 11 da se pokupimo, idemo da igramo tamo. Kako? Niste registrovani, nemate klub. Ne može, sve će se voditi i pratiti, tako da, eto i sad kažem javno, ko planira i stari takmičari novi da pokušaju da osnuju klub 1, 2, 3, da se u njih registruju, da bi mogli da izađu danas jutra na državno, a ujedno i da se plasiraju za evropsko, svjetsko i da bi se kvalifikovali da mogu da idu dalje. Sve navedeno važi kako za takmičenje u domaćim, tako i za nastupe u međunarodnim okvirima. Pa ne možete vi sad, recimo, sami poći prijaviti se na takmičenje u Češku, u Englesku. Znači, morate da idete preko saveza, ne možete praskakati državu pa ići samostalno. Tim prije što mi imamo sad te 4 licence, da rečem, najjače u svijetu, nemamo jedino još taj IPF, to vidjet ćemo kako će se to odvijati, ali znači ja sam predsjednik, imam te licence, moraju da se prođu kvalifikacije i onda kad izađe kalendar za 2021. odrade se kvalifikacije i vidimo koji će takmičari da idu, koliko bude savez spreman. Nadam se će ministarstvo izaći u susret da nam pomogne s financijama, da bi mogli da stanemo na nogi i da pomognemo tim takmičarima koji će da idu preko normalno i ovima domaćima klubovima tu. Finansijska situacija muči mnoge saveze, pa tako i naš Powerlifting savez. Kada je to u pitanju, okolnosti nijesu zadovoljavajuće. Cilj je ispuniti makar minimum za funkcionisanje. Mi smo, znači, zadnje 3,5 godine bez centa radili u savez, znači bez centa. Jedino što smo uspjevali to da izboksujemo što se nam išiće, da platimo članarine godišnje federacijama. Evo, već to je neki minimum, to smo, znači, od klubova uzimali prošli godina po 35 €, sad smo malo pojačali da bi zatvorili sve te federacije. Vi ako ne platite, automatski, znači, gubite licencu. I onda opet sve na novo morate da tamo pišete, da što se li molite da budete. I onda smo ovu godinu bukvalno bačili te pare. Nije bilo takmičenja, nije bilo ništa, znači izvisili smo, ali dobro, tu je što je. Nema što se kaže da nemamo ništa. Sad nadam se da će biti nešto od ministarstva, da pokrenemo, da se nešto dešava, jer treba nam za ove takmičare malo opreme, treba mi da malo dokupimo opreme, minimum neki samo da se pokrene, jer ne možemo takmičenje organizujemo sami, o svome trošku. Taj koji organizuje, vjerujte mi, dosta puta je u minus bio, nije mogu ni da pokrije troškove, ali borili smo se od 3 godine, nadam se da će nam se to isplatiti sad. Pandemija koronavirusa uticala je na sve, na globalnom nivou. Mnoga takmičenja odgođena su ili otkazana. Čak i novi datumi održavanja često su pod znakom pitanja, što se također odražava na takmičarske kalendare u cijelini. Poremetilo je dosta, tim prije što je ono bilo u martu mjesecu, mjesec dana je blokirano bilo sve, nisu mogli da treniraju, isti ja, momci se spremamo. Imali smo planove u maju da idemo na takmičenje u junu, i evropsko, i balkansko, i evropski kup je bio tu, što se kaže, blizu u Hrvatsku, u Zadar. Međutim, sve je to odloženo zbog ove korone. Kako je potresla nas, tako i u regionu i u svijetu, u kontaktu sa svima njima, znači, bukvalno 90% takmičenja je odloženo. Znači, i VUAP je federacija sve odložila, GPC je to, jedva su se nekako izborili, čak se do zadnjega dana nije znalo da će biti svjetsko u Slovačkoj. Par takmičara naših se spremalo i sve te uslove i korone, namo i htjeli su da idu, ali mi smo u savez se dogovorili i imali smo neke sugestije iz ministarstva da bolje da ne šaljemo nikoga. Jer danas jutra, ne daj Bože da je, što se kaže, zakučio taj virus ili nešto, možda bi nas optuživali. Onda smo se dogovorili da nema nikoga, neki su se malo ljutili, ali tu je što je, ja sam isti htio da idem za Slovačku, spremao sam se, ali što se li bolje smiru. Ono što bi mogao da bude novitet u radu Powerlifting saveza Crne Gore jesu i određene vrste edukacija. To bi svakako pomoglo prije svega mlađima i svima koji vole discipline snage da se bolje upoznaju s tom oblašću. Jeste, mi smo to i dok je prošli savez bio, planirali smo par puta, u Pljevlja smo se jednom dogovarali da dođemo da napravimo neko revijalno takmičenje, jer ima dosta mladih, interesuju se i onda kad im rečete pravila kakva su start predstava, onda njemu to čudno navikao na teretanu da spušti ili udari teg ogrude da digne i onda za njega je to pravilno. I htjeli smo to, ali kažemo, sve nas je ovo stislo, ukide se savez, korona, ali imam u plan, sigurno znači. Jer interesuju se dosta mladih i mi isto da povučemo, malo što se kaže, omladine, jer eto, bolje sport nego ulica. Sada u fokusu je organizacija domaćeg prvenstva koja će doduše umnogome zavisiti od situacije u vezi sa koronavirusom, no razmišlja se i o nekim većim takmičenjima čiji domaćin bi mogla da bude upravo Crna Gora. Ja se nadam i eto, dogovori smo mi u Savezu sa sve interno, da vidimo ako se ikako kaže prilika, pa neka to bude decembar mjesec kad nije vrijeme takmičenja, da odradimo to državno, da ne bi tradiciju prekidali.
A ako se ne može ništa, ova godina je prošla kako je prošla, pa za sljedeću ćemo, nadamo se, bolje praviti kalendar, sve. Što se tiče tih jačih takmičenja regionalnih kod nas, ja sam imao par puta je to ponuda baš jakih, ali nisam imao razumijevanje ni u moj grad, ni u državu, čak su mi se nudili evropske i svjetska takmičenja. Ali to je velika organizacija, velika odgovornost, tu dođe preko 1000 takmičara, plus neko dođe sa djevojkom, sa ženom, sa djecom, tu znači procirkulišu taj grad preko 2000 ljudi u 5 do 6 dana. I tako da nisam mogao to sam sve da odložio sam balkansko, možemo da uzmemo, imam tamo te veze i to, volio bih ja neko jače takmičenje bude kod nas, ali sve to, dok se ne smiri ova situacija, samo je to sad prazna priča. Jer i oni, ovi čelnici federacija, isto su sad, što se kaže, u neku mirovinu. Čečanović je objasnio i zbog čega su organizacije većih međunarodnih takmičenja izuzetno zahtjevne i zašto je potrebno da se svi uključe kako bi sve proteklo na željenom nivou. Samo niz nekih detalja, da bi ljudi znali da nije to tek tako lako uzmi evropsko ili svjetsko, pa ćemo dvoje-troje skočiti ono. Znači, vi ste dužni, znači, ima tu oko 15 sudija. Znači, 5 garnitura po 3 koji moraju stalno se mijenjati, ne mogu se iste dite. Morate sudijama, delegatima i kompletno, znači, toj federaciji, bila GPC, VUAP ili nebitno da im platite smještaj. Znači, ne dolaze oni džabe, nego im se plaća smještaj i vi ste dužni to. I dužni ste da donesete opremu, ako nemamo svoju, kao što nemam, jer tu morate da imate 3 stalka za zagrejavanje, za čučanje, 3 za bench, znači to je opreme mnogo. I onda sam dužan da ja tu opremu uzmem, recimo, od federacije Njemačke ili Austrije ili od te da mi pomognu, a to sve košta. Tako da, vjerujte mi, drug mi je 2012. iz Slovenije, Gregor Janković, organizovao 2012. po evropsko prvenstvo. 12.500 ga je koštalo, znači sudije, smještaj, hotel i oprema koju je vukao iz Češke. Znači, startujete sa 12.500 skoro i onda to je to. Treba, znači, se vidi hotel da bude kompletan, slobodan za takmičare, da u hotel se održi takmičenje, jer to traže federacije, da sve bude na jedno mjesto, da nije, recimo, sala na jednu stranu grada, a smještaj na drugu. Naš sagovornik i dalje ima želju da se takmiči i žar za osvajanje medalja. Iako je ostvario mnogo toga, priželjkuje da karijeru kruniše na najbolji mogući način. Među primarnim ciljevima je Evropsko prvenstvo u Škotskoj u junu sljedeće godine. Staje žar kada sam prije godinu dana počeo, ali dobro, stižu me malo obaveze na posao, kući i tako, malo se ja popuštio s trenizima kako je sve ovaj virus i korona, nema neku sad jaku želju da treniram jer nema takmičenja, ali nadam se sljedeće godine planiram, imam u plan, znači, ako opet bude dozvoljala situacija, u Škotskoj je prvenstvo Evrope, tamo bi se spremao, to je jun mjesec, pa ću da vidim za dalje, sad da izađe kalendar, ali ovo je već potvrđeno za Škotsku, tako da mi je to interesantno, spremao bi se za to da probam da vidim što se šalim po stare dane. Ono što mnogi prenebregavaju je činjenica da se uopšte nije lako spremiti za bilo koje takmičenje u novonastalim uslovima. Cilj je tempirati formu za dan takmičenja, koje međutim može biti odgođeno ili otkazano u posljednjem trenutku ukoliko se pandemija pogorša. To svakako negativno utiče na mentalnu snagu sportiste i remeti kompletan raspored. Spremate se, a pod znakom pitanja da li će se povući ili odložiti takmičenje ili ne daj Bože razboljeti ili nešto, mnogo je teško. Zato sam ja za ovu godinu, što se mene lično tiče, i prije ovoga nego što sam saznao, sam digao ruke, vidio sam da ja nisam odradio dobro ni pripreme, ni sve i onda sam se opuštio, ali definitivno je teško. Znam par kolega što su u bodybuilding, da su se spremali, što se veli 99% spremni, to su velika ulaganja i jednostavno odložena takmičenja. Dosta ljudi misle da ti vazda možeš izaći, doći u teretanu i gurnut neku kilažu, recimo 250-60 kila. Znate, ko se imalo bavi sportom, da se to slaže mjesecima, te kockice i trenizi, i hrana i suplementacija, da bi se došlo do toga rezultata. Sve tempirate za taj period kad je takmičenje. Kad prođe takmičenje ili je odloženo, vama treba veliki dio odmor da se tijelo oporavi, da se odmori od težina, od jake hrane, od svega, da bi opet posle nekih par mjeseci se krenulo u trenažni proces, da se spremiš opet za neko jače takmičenje. Na kraju, Miloš Čečanović istakao je da za crnogorski powerlifting ima nade i da je pred njim lijepa budućnost. Ima tu nade, vjerujte mi, za ovaj sport. U početku, kad smo bili, što se veli na noge, kad smo imali malo finansije, kad su se prela po 5-6 takmičenja godišnje. Imali smo baš jaka i takmiče i takmičari, sve. Nadam se da ćemo nastaviti tu tradiciju. Ima tu zvučih imena jakih, dosta tu fali da ne kukam stalno finansijske pomoći, jer svi se ne možeš poći, znaš i sam, gladnog stomaka, dizatra ni rat,
dug je proces, nije to 10-15 dana, to po 2-3 mjeseca, 4 se slažu kockice da bi pokazao. Tako da dosta ljudi se malo i pribojava kad dođe neko novi pa ispituje koliko što, kako i onda. Ali dobro, ko voli, neće se povući. Znači, ništa ne može preko noći doći, nijedan rezultat preko noći ne dolazi. Ja kad sam počeo prije 20 godina, činilo mi se da mi je dičnik u kilažu, što sam sad dizao, ne može preko noći. Znači, mora da se rad, red, disciplina, upornost, bude velikih padova, i mi veliki i stari takmičari pa smo velike padove imali, sve tako da to je sastavni dio sporta. Povrede sve, nikakve prečice, znači ne može se prečicom bliže stići, nego lagano sve, rad, red, disciplina i rezultat mora da dođe. Među najznačajnijim i najprestižnijim manifestacijama je bez ikakve sumnje IFBB Arnold Sports Festival, koji je osnovao legendarni Arnold Schwarzenegger. U pitanju je multisportski događaj čiji glavni dio se održava na godišnjem nivou i okuplja više hiljada učesnika širom svijeta. Pomenuti festival sporta obuhvata takmičenje u bodybuildingu Arnold Classic, strongman nadmetanje Arnold Strongman Classic, fitness, bikini i figure konkurenciju, ali i još neke atraktivne discipline. IFBB Arnold Sports Festival osnovan je 1989. godine. Glavni događaj na programu je krajem februara ili početkom marta u Columbusu u Ohaju, u Sjedinjenim Američkim Državama, pod pokroviteljstvom IFBB-a, najjače federacije u bodybuildingu i fitnessu. Riječ je o drugoj najprestižnijoj sportskoj manifestaciji kada je riječ o bodybuildingu, fiziku, figuru i bikiniju, poslije naravno neprikosnovene Olimpije. Inače, u junu 2013. promoter Jim Lorimer najavio je da će 2014. godine kategorija 212, odnosno muška profesionalna bodybuilding divizija, trajno zamijeniti žensko nadmetanje Miss International. U tadašnjem obraćanju Lorimer je istakao da je Arnold Sports Festival ponosan što je kroz Miss International podržao ženski bodybuilding u posljednjih četvrt vijeka, ali prateći zahtjeve i želje fanova, donijeta je odluka da se 2014. godine u program uvrsti kategorija 212, što je takmičenje među profesionalcima podiglo na viši nivo i ljubiteljima bodybuildinga omogućilo da uživaju u nastupima i takmičenju najpopularnijih imena iz IFBB Pro lige. Vrijedi istaći da pomenuto takmičenje ima izuzetan nagradni fond. Najboljem u bodybuildingu slijedi 130.000 eura, vozilo Hammer i sat marke Audemars Piguet. I u ženskoj konkurenciji slična je situacija po tom pitanju, ali i u ostalim kategorijama, što kompletan događaj čini još interesantnijim i uzbudljivijim. Inače, Arnold Classic održava se u Australiji, Španiji, Brazilu, Južnoj Africi, Hong Kongu, što itekako doprinosi masovnosti i popularizaciji bodybuildinga u svim krajevima svijeta. Među pobjednicima koji su se okitili šampionskom titulom i slavom su, između ostalih, Kai Green, Dexter Jackson, Jay Cutler, Ronnie Coleman, Flex Wheeler, Nasser El Sonbati, Kevin Levroni, Sean Ray, Rich Gaspari. Aktuelni šampion u bodybuildingu je William Bonac, popularni osvajač kome je to druga titula apsolutnog prvaka Arnold Classica poslije 2018. godine. Takmičar iz Gane trijumfovao je zahvaljujući prije svega impresivnoj figuri, mnoštvu detalja i takozvanom 3D izgledu. Iza Bonaka završili su 50-godišnji Dexter Jackson, kome je to bio oprošteni nastup u Ohaju, i Big Ramy, čija pojava je ostavila izuzetan utisak. Priznanje za najboljeg pozera pripalo je sinu bodybuilding legende Sergiu Olivi junioru. Među snagatorima bez premca bio je Hafthor Bjornsson, i to treći put zaredom, što je apsolutni rekord. Thor, poznati po nadimku Planina, poseban utisak ostavio je tokom izvođenja mrtvog dizanja, pošto je podigao impresivnih 465 kg.
Podsjećamo, početkom marta guverner Ohaja Mike DeWine objavio je da će ovogodišnja manifestacija, iako je prijavljeno oko 22.000 učesnika, morati da se održi bez prisustva publike i uz određena ograničenja zbog već dobro poznate pandemije koronavirusa, kao i eventualnih komplikacija uslijed neodgovornog ponašanja u datom trenutku. Sve u svemu, Arnold Sports Festival pravo je stjecište i nepresušna riznica za sve koji vole bodybuilding, powerlifting i ostale srodne discipline. Izuzetan i kompletan sportski ugođaj koji ostavlja izvanredan utisak. Uvaženi gledalci, bilo bi to sve u ovom izdanju emisije Koloseum. Ovu i naravno sve prethodne emisije možete pronaći na našem portalu rtcg.me kao i na YouTube kanalu. Vidimo se za 7 dana.